Dobra saradnja grada i regionalnog udruženja dijaliziranih se nastavlja. Zamjenik gradonačelnika Doboja je rekao da će se iz budžeta nastaviti sa isplatom jednokratne novčane pomoći iznosu od po 100 maraka i u narednom periodu. Iz gradske uprave su poručili da će ovoj kategoriji nastaviti i da obezbeđuju besplatne parking karte. Skupština grada je 2016. donijela dopunska prava i da kažem odluku gdje obezbeđujemo za članove udruženja, to jeste korisnike dijaliznog centra, parking karte. Dogovorili smo da se dostavi spisak direkciji za izgradnju grada i da će grad Doboj dati saglasnost. Isto tako je vezano za dopunska prava gdje dodjeljuje se 100 konvertibilnih maraka svakom korisniku dijalize. Nastavit ćemo i tražit ćemo, da kažem, i dodatni pomoć. Dogovorili smo isto tako da zajednički udruženje grad Doboj u budućoj posjeti i predsjednika vlade, a samim tim i članova vlade, to jest Ministarstva zdravlja, ovu problematiku pokušamo predstaviti i da pokušamo iznaći zajednička rješenja kako gradska uprava, tako i Ministarstvo zdravlja, kako bi korisnici dijalize pomogli im i imali što bolje uslove. Drago mi je što, evo, ako Bog da i buduća vlast, znači, ima sluha za probleme dijaliznih pacijenata. Dogovorili smo da, evo, već za jedan mjesec bude u narednim danima uplaćeno i te parking karte da se nastave, naravno. Na području grada Doboja evidentirano je 40 dijaliznih bolesnika, a u regiji 125. Jednokratna pomoć isplaćuje se prema odluci koju je lokalna skupština usvojila prije 3 godine.